16. sati i 15. minuta. U nastavku pričamo o jednom jubileju stradanja koji je obelažen 12. februara. Pričat ćemo o logoru na Crvenom krstu. Šta se tu tačno dešavalo i na kraju kako sve to svojim izložbama prati Narodni muzej iz Niša? Ivana Gruden Milentijević iz Narodnog muzeja, moja gošća danas. Dobar dan, dobrodošli. Hvala, bolje vas našli. Pa evo, da, 12. februar, sada smo već kod 14. februara, ali naravno trebalo bi da se priča, čini mi se češće, nekako 12. februara uglavnom pričamo upravo o, o proboju v logora. To je neka priča koja bi ima višestruko struko označenje. Dakle, to, to su ljudi koji su uspeli da nekako odole da dođu do slobode, na neki dakle. način koliko god da je to moguće i koliko god ona trajala u, u tom trenutku. A, čitava a, ta priča od 12, o 12. A, februaru i, i uopšte kada je ba, logor a, negde došao u ruke Narodnog muzeja, kako je u stvari formirana čitava ta postava? Uh, pa 12. februar je krenula da se obeležava davne 62. godine i to je u stvari prva manifestacija koja je pokrenula obeležavanje tog datuma. To je već sada tradicionalni marš tragom logoraša koji organizuju izviđači. Svakako je vojska od samog početka obeležavanja tog datuma uključena u te neke zvanične ceremonije koje se obavljaju unutar logorskog kompleksa. Inače, jedan od logora na teritoriji Srbije koji je u funkciji muzeja praktično jedini logor koji je u takvoj funkciji mesto na kom se danas eto, sećamo svih tih stradanja i ljudi, jer ja uvek volim da pomenem da nisu bitne samo žrtve logora, oni ljudi koji su stradali, naravno sećamo se svih njih prevashodno, ali svi oni ljudi koji su prošli kroz koncentracione logore ili su bili internirani kao ostalim uh -huh. logorima Evrope, su zaista ljudi koji su preživali jednu strašnu torturu. U stvari, povod 12. februara je bio jedan od specifičnih nemačkih načina da zaplaše stanovništvo mm -hmm. i to je bio jedan onako baš surov način za strašivanje gde su oni veče pred streljanje pročitali ljude koji će narednog dana biti streljani, tako da je to bio neki poseban psihološki pritisak na zatočenike samog logora i u oči jednog takvog streljanja koje je trebalo da se desi a, 12. februara, zarobljenice su se spontano organizovali. To su bili 80 ljudi i sobe broj 12 je bilo pročitano za streljanje, tako da oni u neku ruku nisu imali šta da izgube. Tipičan logorski dan je imao svoj klasičan sled od te jutarnje prozivke koja se je obavljala ispred samog logorskog kompleksa do te večernje šetnje koje je bila iza same logorske zgrade. Uh, u trenutku Bekstva naravno, logor nije imao izgled koji ima danas, već su bile samo bodljikave žice koje su bile visine nekada oko 5 metara, je bio taj drugi, drugi sloj, između njih su bili ježevi žica praktično, tako da su oni iskoristili nepažnju nemačkih čuvara i u trenutku uh, jedne, večernje šetnje praktično krenuli na žice, njih 147. je učestvovalo u bekstvu i 105. je našlo put ka slobodi. Naravno da je to nešto što je izazvalo a, represije Nemačke, mm -hmm. gde posle toga praktično čitava jevrejska zajednica niša nestala na bubnju. Veliki broj jevreja je baš streljen u periodu između 17. i 19. februara kao reakcije na to bekstvo koje je bilo uspešno. I opet kažem, Niški logor je specifičan po tome da je prvi logor iz kog je uspešno izvedeno bekstvo logoraša. Znači, bilo je pojedinačnih bekstva i u ostalim logorima Evrope, ali je Niš baš onako specifičan da je to bilo jedno uspešno organizovano bekstvo i da je veći broj ljudi našo taj put ka slobodi. Da, evo, gledamo i ove kadrove iz logora. Koliko ljudi je na kraju prošlo kroz logor? Koliko je stradalo, koliko je uspelo da se spasi? Po zvaničnim podacima Komisije za utvrđivanje ratnih zločina je nekde oko 30.000 ljudi prošlo kroz sam logor, nekde oko 12.000 je streljano na obližnjem bubnju. Uh, ono što je problem nama koji se bavimo ovom uh -huh. tematikom istraživačima generalno koji proučava i drugi svetski rat, uh, pogotovo ta istorijat uh -huh. logora na Crvenom krstu, je to da su Nemci u povlačenju uh, uništili logorske knjige. Nažalost, nismo imali tu sreću kako je recimo imala Banjica, da su originalne nemačke knjige koje su prilično precizno vođene, sačuvane i danas postoje, tako da su oni praktično imali kompletan materijal na jedno mesto i pouzdano mogu reći koliko je ljudi zaista bilo u Banjičkom logoru. Mi nismo imali tu sreću, Nemci su pred povlačenje spalili čitavu dokumentaciju, tako da smo proučavanjem građe iz raznih arhiva, koji se uglavnom nalaza u Beogradu, nažalost što nama iz Niša to predstavlja dodatne da. komplikacije pri istraživanju, uh, došli do uh, jednog broja od 3,5 hiljade ljudi koji smo utvrdili da su poimenično stradali iz Niškog logora. Naravno, to nije konačna cifra da. i do nje verovatno će proći godine dok se približimo onom, onoj cifri <coughs> koja je zaista tačna. Međutim, stojimo pri toj priči da ljudi nisu brojevi i da zaista trebamo da se sećamo svih pojedinaca koji su tu stradali. Jer ako se budemo drugačije obhodili prema njima nećemo se puno razlikovati od Nemaca za koje su oni zaista predstavljali određene brojeve. Čitava ova postavka je jako dobro urađena. Dakle, tu su imena, tu su fotografije ljudi koji su, eto kao vrsta sećanja, i oni koji su stradali i oni koji su preživeli. Od tih preživelih, da li ima još ljudi koji su u životu? Nažalost, noć između 11. i 12. februara je preminio ovo vlada Jovanović koji je bio jedan od preživelih zatočenika logora uh -huh. na Crvenom krstu koji je bio interniran u Mauthausen i vrlo je često govorio o svom boravku u logoru uopšte pokrenuo to sećanje na žrtve drugog svjetskog rata. Vrlo često se obraćao učenicima u školi, nije govario samo na komemoracijama koje su vezane za 12. februar, tako da, nažalost, sve manji broj onih ljudi koji su u životu i koji su živi svedoci onoga što se tu dešavalo, mada u principu logor definitivno nije zatvorena zbirka, jer dok, sve dok postoje oni potomci, ljudi koji su tu bili, koji su bili zatočeni, ostaju ta njihova predanja, na kraju krajeva njihovi lični predmeti. Tako da u principu ta priča još uvek nije, nije zatvorena. Uvek se jave neki novi ljudi koji imaju saznanje od nekih svojih predaka, imaju neka pisma, dokumente. Tako da bez obzira na tu neku vremensku distancu, logor je još uvek priča koja je svakako aktuelna i još uvek se zbirka obnavlja što se tiče dokumenata, fotografije pa i ličnih predmeta tih ljudi koji su tu boravili. Da, veliko interesovanje je turista, ali sa druge strane, gde, gde spada logor dakle, 12. februar? Jedini takve vrste u Evropi ili jedan od nekoliko? Kako? Ne, imam, imam, mislim, da, da. ima logor u Evropi koji su otvoreni <laughs> za, za posete i tu su uglavnom prednjače Mauthausen i Auschwitz, Uglavnom ljudi koji dođu u naš logor očekuju da vide nešto slično, međutim naš logor je bio uh, logor koji je malo drugačijeg tipa. Dakle nemamo gasne komore, nemamo krematorijum, ali svakako to ne uh, umanjuje ni u jednom trenutku um, probleme koji su ljudi imali a, prilikom zatočeništva od 1941. do 1944. godine. Inače, sam logor podpada pod Niški narodni muzej, znači pod upravo muzeja, s tim što je sad praktično izvojen kao legat. Uh, postoji ta logorska zbirka koja je krenula da se formira negde 1961. 1962. godine kad je Narodni muzej dobio upravu nad objektom. Tako da je u principu <coughs> kombinacijom te autentične zgrade i predmeta koji čuva Narodni muzej koji su vezani za drugi svetski rat i prethodno za logor na Crvenom krstu formirana ta postavka koja je prethodne godine dobila neko novo ruho. Stara ne. postavka je bila negdje 67. i 69. godine, tako da je danas to malo drugačija priča i u postavci smo se trudili da pored tih nekih historijskih tekstova koji svakako su osnova jedne muzejske postavke. Iskoristimo izjave preživelih logoraša koji se čuvaju kao integralni deo zbirke i koji praktično svedoče o svemu tome što smo kroz istorijske činjenice ispričali u samom logoru. Da, evo, pred kraj ovog pokrivanja videli smo i Bubanj, tri pesnice na Bubnju. Kakva je priča sad vezana za to? Negde to je nakon drugog svetskog rata Tako je, pa to su mm -hmm. spomenici koji su praktično mm -hmm. uzrečno posledične i vezi kao što su Čele Kula i Čegar, da, tako da, su da. i Logor i uh, Bubanj. Bubanj je u suštini bilo mesto koje su Nemci koristili kao stratište gde su izvodili te egzekucije tokom drugog svjetskog rata. I ono što je uh, posebno zanimljivo možda je da je ta poslednja recimo grupa logoraša pred samo rasformiranje logora 14. septembra 1944. godine uh, jedina veća grupa koja je streljena u okviru samog Logorskog kompleksa. Jer su se Nemci već plašili uh, nadiranja Rusa i plašili su uh -huh. se da bi oni mogli da oslobode Logor, tako da nisu želili da gube vreme i tu poslednju grupu Logoraša su praktično streljali u okviru samog Logorskog kompleksa. To je danas onaj plato na kom polažemo vence svakog 12. Uh -huh. februara. Da, dakle, nije tu bilo moguće da se pomiluje ovaj niko pred, pred kraj. E, znate kako, tu je bilo pred samorosformiranje logora bilo je nekde oko 120 ljudi u samom logoru. 80 je otpušteno praktično iz logora, dok je grupa od njih 36 streljana. I bez obzira što smo se trudili da na neki način dođemo do zaključka koji je to bio kriterijum na, na osnovu kog su jedni oslobođeni, a drugi streljani, U principu došli smo do nekog um, našeg slobodnog mm -hmm. zaključka da su to bili ljudi uh, koji su streljani, koji su zaista um, bili tu, proveli neko određeno vreme, puno toga su znali, verovatno su učestvovali u vođenju te nemačke dokumentacije, tako da nisu želili da ih ostave mm -hmm. kao neke žive svedoke. Već im je to bila mm -hmm. garancija da će m, prosto skončati tu. Da. Isti uh, kriterijum je bio i za odrasle, za decu? Uh, znate kako, u Niškom logoru, recimo što se tiče Srba konkretno, nije bilo previše dece. Bilo je tu pojedinačnih slučajeva, međutim nisu bili masovni. Svakako znamo za čuvenog filmskog reditelja Želimira Želnika koji je rođen praktično u logoru na Crvenom krstu i koji je A, spašen zahvaljujući aktivnostima društva Crvenog krsta koje je praktično njega preuzelo iz logora i kasnije ga predalo porodici njegove majke jer je porodica po ocu, odnosno baba i deda po ocu, Ana Žilnik i Viktor su također skončali za vreme drugog svetskog rata. Tako da je bilo tih nekih pojedinačnih slučajeva. Mnogo je veći problem bio kod jevrijske dece jer su tu bukvalno čitave porodice zajedno dovođene u logor i one su bile smeštene uglavnom na tom tavanskom delu na kom se danas nas nalaze samice. To je zaista uh, jako potresno uopšte čitati te izjave uh, preživelih logoraša koji se sećaju jevrijske dece. Ja, ja uvek volim da, da ispričam tu priču koja je meni jako potresna bila, mislim, bez obzira koliko god da se čovjek bavi ovom temom mm -hmm. i koliko god da čitamo te izjave, uvek to nekako emotivno uh, doživljavamo, jer je sistem kod jevreja bio malo drugačiji nego kod Srba. Recimo, žene i deca koja su mlađa od 16 godina su uglavnom transportovana ka banjici i ili su stradali u putu u gasnim komorama ili po m, na dolazku na banjicu. Sa muškarcima je bio isti sistem koji je bio i sa Srbima. Znači, streljeni su na bubnju. I tako se često dešavalo da a, jevrejska deca ostanu sama praktično bez roditelja mm -hmm. u logoru. I tu je čuvena priča o tri djevojčice koje su u logoru dobile vaši i pišu pismo mami da li smeju da se ošišaju. I onda jedna od njih kaže, džaba uh, mi pišem ovo pismo, ja sam negde svesna da naši roditelji vi se, više nisu živi. Tako mm -hmm. da su to stvarno mm -hmm. neke priče koje su jako teške. Da, bez obzira na ovu vremensku distancu, na kraju krajeva to i nije bilo tako davno. To i nije bilo mm -hmm. tako davno i prosto je nevjerovatno šta su ljudi da, uspeli da, da, da prežive i kako su posle svega negde nastavili živote i ostali normalni. A sa druge strane i na što su neki bili spremni okupatori pre svega Tako da, je. Da, znači, do istrebljenja. Uh, zaista da, ne znam, kako turisti reaguju kada dođu? Uh, znači to jeste negde onako uh, potresna, potresna slika u, u svakom smislu? Uh, turisti reaguju jako dobro na niški koncentracijani logor u smislu Pogotovo oni koji su imali prilike da posete Mauthausen ili Auschwitz, oni obično prave paralelu. Pa kažu da je u Auschwitzu i u Mauthausenu nekako ne osjećaju taj duh nekadašnjeg logora. Već je um, previše je to muzej, već nemaju, nemaju osjećaj da su na nekom takvom mestu. Dok u našem logoru je verovatno i sama ta autentična zgrada daje malo mm -hmm. na težini cele priče i kažu da je jako dobro izbalansirana ta, uh, taj odnos između stare istorijske zgrade i uopšte priče koju ona nosi. Tako da stranci pogotovo imaju jako, jako veliko poštovanje prema svemu tome što vide tu čak i Nemci a, sa onako jednim poštovanjem saslušaju priču, a, ne negiraju da se to bilo kada desilo, prosto kažu da je to deo istorije sa kojim se mora pomiriti. Mm -hmm. Sada logor na Crvenom krstu je jedna priča u okviru Narodno Narodnog muzeja, ali vi se bavite i postavkama koje nisu vezane isključivo dakle, za, za logor. Nedavno je bila jedna odlična izložba o vojnoj bolnici. Jedna uh, izložba koja je u stvari uh, napravljena na inicijativu Vojne bolnice, uh, ona je željela u neku ruku da se oduži svom osnivaču, odnosno inicijatoru osnivanja Vojne bolnice u Nišu, doktoru Vladanu Đorđeviću, koja je zaista jedna onako specifična istorijska figura koja je obeležila te posljednje dekade 19. veka, tako da smo... Uh, U nekom su izdavaštvu, Narodni muzej i vojna bolnica organizovali jednu izložbu i katalog svakako uh -huh. koji prati izložbu i govori o liku i delu doktora Vladana Đorđevića koji je bio jako specifičan kao bečki student i državni stipendista, bio je prvi školovan hirurg u Srbiji i a, deo karijere je zaista posvetio tom pospešivanju zdravstva i razvoju medicine uh -huh. u Srbiji. Uh, ustrojio je vojni sanitet, bio je jedan od inicijatora osnivanja mnogih važnijih društava kao što su društvo Crvenog krsta u Srbiji, Srpsko lekarsko društvo, zatim gimnastičko društvo i mnoge, mnogih drugih nekih organizacija koje su svakako bile bitne za razvoj jedne države. Drugi deo života je posvetio tom, toj nekoj političkoj karijeri uh, svoju političku karijeru je započeo kao gradonačelnik Beograda i mnogi smatraju da je u stvari od Vladana Đoževića i krenuo razvoj tog modernog Beograda mm -hmm. gde je stigla elektrifikacija, kaldarmisane su ulice, nivelisane. On je inače bio um, kao školo neko ko je školova na zapadu smatrao je da te neke stvari koje su dobro izvedene u evropskim prestonicama treba u stvari samo slediti da, i prepisati. Da, da. Tako da je formirao jedan tim koji je putovao od Budimpešte do Londona i sve stvari koje su tako pozitivne i vedre u nekim prestonicama je prepisivao praktično. Tako da je bio jedan od uspešnijih gradonačelnika Beograda. Zatim je bio ministar u vladi Nikole Hristića u nepopularno vrijeme, nažalost, u trenutku kad se je dešavao razvod između kralja Milana i kraljice mm -hmm. Natalije, tako da je on kao neko ko je bio a, odgovoran za ta crkvena pitanja morao da učestvuje u tom, da kažemo, ajde, nezahvalnom poslu. A političku karijeru je završio kao predsednik vlade 1900. godine daje ostavku na mjesto predsjednika vlade posle veritbe Aleksandra i Drage Mašin i tad se povlači u Beč. Uh -huh. Tamo je sve do 1905. i 1906. godine kad se vraća u Srbiju i ovde ga čeka suđenje zbog navodnog odavanja državnih tajni u svoj knjizi kraje jedne dinastije. Naravno, ni tokom Prvog svetskog rata ga nije zaobišla internacija tako da je bio u Austriji u praktično zarobljeničkom logoru od 16. do 18. godine i ono što je meni bilo jako zanimljivo dok sam se bavila izučavanjem tog njegovog lika i dela je to što kaže Uh, odbio je da potpiše da će penziju primati na račun bivše srpske države. Jer kaže, bez Aha. penzije ću nekako i preživeti, ali sa saznanjem da sam potpisao da je srpska država bivša, zaista neću. Uh -huh. Tako da je jedna onako uh, jako bitna istorijska ličnost koja je, nažalost, skončala u krajnjem siromaštvu i završila svoj život praktično u samoći, u Vizbadenu, uh -huh. u sanatorijumu, jer je dosta skuplji sanatorijom kom je prethodno boravio u Beču izgubio mogućnosti da plati tako mm -hmm. da eto to je tragedija jedne takve ličnosti zato i sam katalog izložba nose taj naziv Zaboravljeni junak da. I, i, Sada ta izložba je bila ovde u nišu ali je negde namera svih vas koji ste učestvovali na tom autorskom delu da ona negde da što više ljudi u Srbiji vidi Kako je. Uh, Srpska akademija nauka uh -huh. i umetnosti je 2020. godinu proglasila godinom Vladana Đorđevića, jer svake godine ob, uh -huh. uh, se bave životom jednog od akademika. Tako da, uh, evo, Narodni muzej u Nišu i Vojna bolnica su dali doprinos jednom takvom jubileju konačno Srpska akademija će organizovati veliku izložbu koja bi trebala da bude krajem godine u Beogradu ali smo se mi negde postarali da makar taj jug Srbije čuje nešto više o Vladanu Đorđeviću tako da nam je namera da izložba koja je sinoć otvorena u Vranju, mm -hmm. bude viđena i u Leskovcu, Prokuplju, Pirutu, uopšte u tim krajima i Južne Srbije. Kako su reagovali, kako reaguje publika? Kako je to bilo u Nišu, kako je bilo to u Vranju? Uh, u Nišu je to bilo u sklopu svečane akademije mm -hmm. za dan vojne bolnice. U domu vojske je bila izložba nedelju dana, nažalost kratko zbog renoviranja koje je krenulo. Mm -hmm. To je već nešto na što nismo mogli da utičemo. Ali zaista ljudi prosto uh, ostanu negde nemi Kako malo znamo o ljudima koji imaju toliko zasloga za srpski narod i zaista a, bude reakcija uvek ona pa pravi je naslov, kao zaista je zaboravljen junak, kao toliko malo znamo o tome, moram da priznam da sam se i ja kao istoričar kroz pripremu izložbe praktično upoznavala sa svim stvarima koje je on postigao za jedan život. Da, i negde je vrlo važan za Niš, kada pričamo već o vojnoj bolnici. Tako bolice. je, svakako. I jedan je od inicijatora, naravno, pored osnivanja vojne mm -hmm. bolnice, uh, koja je svakako u tom trenutku bila, ne, uh, bila okosnica tog razvoja zdravstva mm -hmm. u samom gradu. Uh, tako je, naravno, bio i inicijator osnivanja ogranka društva Crvenog krsta u Nišu. Tako da mm -hmm. ima zasluge i za sam grad, svakako. A, šta planirate vi i dalje? Uh, sad trenutno Narodni muzej, u stvari ja konkretno u Narodnom muzeju se bavi malo a, tom saradnjom sa školama. Tako da se, da se nadam da će se malo a, pokrenuti i nastavnici i profesori. Imamo zaista zanimljive radionice koje je moguće implementirati u to neko školsko gradivo da malo radimo na toj demistifikaciji de de muzeja i prosto da otvorimo svoja vrata i učenicima i profesorima naravno koji su zainteresovani za saradnju. Uh, Ima ćemo dve zanimljive izložbe, jedna koja će govoriti o novcu Kraljevine Jugoslavije, druga koja se bavi preistorijom, tako da je to nešto što uh -huh. nas čeka u narodnom periodu. Hvala vam puno na ovom gostovanju. Bila je ovo Ivana Gruden Milentijević iz Narodnog muzeja. Idemo na blok reklamu.